Evo, pozdravljam još jednom sve prisutne. Danas nastavljamo sa Lukom. Došli smo do 23. poglavlja i prošlu propovijed je držao Antun. Anton je izlagao prvi dio ovoga 23. poglavlja, ja ću nastaviti onaj ostatak. Malo ću se i vratiti u tekst koji je prošli put Anton izložio, da nekako shvatimo za kontekst, ili za one koji nisu bili tu prošli put, da znaju čime se bavimo. Inače, tema je Kristovo suđenje i kasnije raspeće, odnosno uskrsnuće. Evo, kratko ću se samo pomoliti. Oče, ja ti zahvaljujem na riječi koju si nam ostavio, Gospode. Ona je uistinu naša hrana, Oče, i ona je tu da mi učimo od tebe, da učimo od tebi, Bože, da možemo stvarno u svojim srcima preispitati se, Gospode, da možemo u svojim srcima nekako pojmiti tko ti uistinu jesi i kakav ti jesi, i da ti tim svojim poimanjem znamo onda izraziti hvalu i slavu i čast na vijek. Amen. Evo ovako, vratit ću se dakle malo u tekst. Čitamo Luka 23 od 13. stiha. Kaže, sada Pilat svećeničke glavare i starješine i narod. I reče, doveli ste mi ovoga čovjeka kao da izopačava narod. I evo, ispitao sam ga pred vama, no nisam našao na tome čovjeku krivicu u pogledu onoga za što ga optužujete. A ni Herod je vas poslaki k njemu i evo on nije počinio ništa što zaslužuje smrt. Kazit ću ga dakle i pustiti, jer je za blagdan imao obvezu pustiti im nekoga. No oni svi zajedno povikaše, ukloni ovoga i pusti nam Barabu. A taj zbog neke pobune počinjenja u gradu i zbog umorstva bijaše bačen u tamnicu. Stoga im Pilat ponovo prozbori, jer je htio osloboditi Isusa, ali oni dalje vikahu, razapni ga, razapni ga. I reče im on po treći put, kako je zlo ovaj učinio? Nisam na njemu našao ništa što da služuje smrti. Kazit ću ga dakle i pustiti. Ali oni navaljivahu, zahtijevajući na sva glas da ga se razapne. I nadvladaše njihovi glasovi i glasovi svećeničkih glavara i presudi Pilat da im bude po njihovu zahtjevu. I pusti im onoga koji zbog pobune i umorstva bijaše bačen u tamnicu, koga su zaiskali, a Isusa preda njima na vodu, odnosno predade njima na vodu. Dakle, vidimo da je Pilat, kao onaj koji je bio nadležan u to vrijeme rasuditi u ovoj stvari, kao predstavnik Rima koji je okupirao dakle Izraela u tom trenutku povijesti, bio spreman i pokušavao na neki način po svaku cijenu da oslobodi Isusa. Jer što se njega tiče, što se zakona tada tiče, on na njemu nije našao krivice. I preda su ga drugi optuživali, iznosili određene neistine o njemu i tvrdnje koje nisu istinite. Pilat je dalje pokušavao nekako, jer ga je savjest vjerojatno osuđivala, prosuđivao je po nekoj svojoj savjesti koju ima. Rimljani su ipak, kao i svi ljudi, imali određene zakone. Pavao, kad nam govori o Rimljanima, kaže da ljudi imaju ili narodi zakone u sebe po kojima se međusobno tužuju i brane. Bog je dao po svojoj milosti tu savjest svakom narodu i Pilatu je ta njegova savjest i razvor koji je imao, u mjeri koju ga je imao, nekako govorila da ovaj čovjek ne zaslužuje ono što mu se na neki način pokušava prišiti. I do te mjere je išao da čak kada je čuo da je Isus Galilejac, o tome čitamo u jednom drugom evanđelju, da je onda u biti shvatio da bi Herod mogao biti nadležan u toj stvari i pokušao nekako izbjeći to da on donosi odluku u ovome, i tada je poslao Isusa ili Herodu na suđenje. Međutim, Herod, nakon što ga je obukao kao kralja, jeli, izrugao i smijao sa svojim slugama, ga vraća natrag Pilatu. I unatoč tome, Pilat opet jeli, pokušava na neki način pozvati se sad i na Heroda i reći, pa evo vidite, bio i kod vašeg kralja tu, niti Herod nije našao ništa što zavređuje smrt, ovoga čovjeka treba pustiti. Međutim, oni su jednostavno toliko uporno navaljivali, da je čak tri puta Pilat pokušao, jeli, vidimo ovdje, da ga nekako spasi. Međutim, čitamo u drugoj evanđelju da su oni njega doveli pred
zapravo sam pokušali su na neki način ucijeniti. Rekli su mu, ako ti pustiš ovoga čovjeka, nisi prijatelj car. I to je već bila točka u kojoj Pilat kao jedan čovjek, bez obzira što je stvarno ovdje trudio se u određenoj mjeri da sudi ono što je pravedno, ali u trenutku kada je to moglo previše koštati, u trenutku kada je shvatio da bi oni mogli nekakvu prestavku uputiti caru u odnosu na njega i njegovo upravljanje Judejom, on kao čovjek, ne možemo mu baš puno u tom smislu zamjeriti, jednostavno odlučuje se na kompromis, čini taj čin, je li pranja ruku, da i dalje izjavi tu svoju, taj svoj sud da Krist nije zaslužio ono što oni žele od njega. Međutim, ipak ga predaje njima. I to nakon što ga je izbičevao, neki smatraju eto da ga je dao prethodno bičevat, ne bi li na neki način zadovoljio taj narod samom tom kaznom i onda nakon toga rekao u smislu, evo on je primio određenu kaznu, ako već držite da je kriv za nešto, sad bi ga valjalo pustiti, međutim oni su jednostavno bili uporni i Krist je baš onako kako je prorokovao bio predan njima. O tome da će ga predat, Krist govori svojim učenicima ranije, imamo to i u Luki, u 9. poglavlju od 37. do 45. stiha. Kaže ovako, a kada su idućeg dana silazili iz gore, susretne ga mnogo naroda i gleda neki čovjek iz mnoštva viknu, učitelju, preklinjem te, pogledaj mi sina, jer mi je jedino dijete. I gle, duga obuzima i on odmah viće i trza njime tako da se pjeni i jedva ostupa od njega satirući ga. Molio sam tvoje učenike da ga izganjaju, ali ga ne moguš. A Isus odgovarajući reći, o narašto nevjerni i pokvareni, dotle mi je biti s vama i podnositi vas. Dovedi ovamo svoga sina i sruši ga zloduh dok je prilazio i poče trzati njim. I zaprijeti Isus nečistom duhu, ozdravi dijete te ga preda njegovom ocu. I bijako svi zadivljeni zbog silne Božje moći, a dok su se svi oni divili svemu što Isus učinio, on reče svojim učenicima, dobro slušajte ove riječi, sin čovječi će biti predan u ruke ljudima. Ali oni ne razumiješe tu izjavu, bijaše im skrivena da je ne shvate i bojahu se pitati ga o toj izjavi. Znači vidimo da je njih gospodin upozorio tada da će doista se dogoditi to što se dogodilo, da će on doista biti predan u ruke ljudima. U Marku ovome događaju kad Isus to otkriva, čitamo da je on prolazio kroz Galileju i da je namjerno se nekako klonio naroda dok im govori ove stvari, jer je bila nakana Božja da to bude nekako skriveno od ljudi, od naroda, dok se sve ne zbude. I ovdje isto vidimo da je to bilo skriveno. Ne znam je li kontekst toga da oni nisu samo mogli to razumjeti ili je stvarno Božja volja bila i odnosu na njih nekako da to u tom trenutku ne mogu shvatiti, da ga možda ne preispituju, ne otežavaju dalje je li, tu odluku i taj put, jer znamo da je Petar ga pokušao odvratiti i da je to Kristu bilo na sablazan, a radilo se o jednom strašnom činu, jer ono što je bilo pred gospodinom, o čemu smo ranije govorili, je bilo manje ova tjelesna tortura i smrt na križu, a puno više ono što je Krist morao podnijeti za nas, a to je taj pad grijeha čitavog čovječanstva i ta odvojenost od Oca. I znamo kad se on molio u Getsemanskom vrtu na tu temu da se znojio krvavim znojem, ponajviše zbog toga što je u biti u toj točci u povijesti jedini trenutak kada je trojedini Bog bio na neki način odvojen, jer kada je Krist ostao sam na tome križu. I što ovdje je interesantno, kaže da je u Luki 9. poglavlju što smo čitali, Kristu je dana vlast nad duhovnim bićima, još dok je na zemlji. Znamo da je imao vlast i oprašta grijehe još dok je na zemlji. I on je njima više navrata prezentira na različite načine, različitim čudesima, tu svoju silu, tu svoju vlast, tu svoju moć. I upravo on, dakle, oslobađa ovo dijete koje je bilo u rostu jedne više sile, u rostu jednog palog anđela, u rostu demona,
i piše da ga on predaje njegovom ocu. Dakle, Krist ga oslobađa, Krist ga predaje. I onda on kao takav, koga je sva dan, dana sva vlast, njima odmah nakon toga govori, ali da znate ja, kao takav i sve ovo što vidite i zbog čega slavite Boga i čemu se divite, ja se predajem u vlasti ljudima. I dakle, piše da je bio predan njima na volju i oni su s njime postupili kako su htjeli. Dalje vidimo kako su htjeli, u biti odlučili su doista provesti ono što su čekali, o čemu su prije pletkarili i nadali se. I čitamo dalje, dakle, 26. stiha do 31. kaže: kada su ga odvodili, uhvatiše nekog Šimona Cirenca koji je dolazio s polja i staviše na njoj križ da ga nosi sa Isusom. I slijedilo ga je veliko mnoštvo naroda i žene koje su ga opakivale i naricale za njim. I okrenuši se k njima, Isus reče: kćeri Jeruzalemske, ne plačite za mu, nego plačite za sobom i za svojom djecom. Jer evo, dolaze dani u koje će govoriti: blagoslovljene nerotkinje i utrobe koje nisu nikada rodile i prsa koja nikada nisu dojela. Tada će početi govoriti gorama: padite na nas, i brdima: pokrijte nas. Jer ako tako čine sa zelenim stavlom, što li će se suhome učiniti? Dakle, vidimo ovu sliku Krista koji nosi svoj križ na Golgoti i imamo zabilježeno jednu interesantnu stvar, a to je u biti da su oni uhvatili nekoga da pomogne gospodinu nosi križ. Ja vjerujem da on nikako mogao sam to nositi, da bi oni ga pustili da se muči i nosi, nego očito je njegovo tijelo već bilo toliko iscrpljeno da jednostavno trebao pomoć nekoga ali da ga nosi. Međutim, unatoč tome vidimo ovdje suosjećanje Krista kad se obraća ovim ženama koje su ga oplakivale na tom putu i kaže: nemojte plakati radi mene. Jer on kao gospodin već zna što se ima dogoditi u Jeruzalemu, da će doći neprijatelj, da će izvršiti veliki pokolj, da će uništiti hram. I fascinira u biti dvije stvari. Jedna stvar je koliko je gospodin u toj svojoj boli i patnji opet okrenut čovjeku. A druga je ta koliko on nekako beskompromisno jasno govori ono što se ima dogovoriti. Evo, sve je nekako spomenuo u Jeremiji, kaže: ako nisi spreman trčati sa pešacima, kako će sa konjima? Na neki način ta Božja realnost nije tu da obezvrijedi naše snage, nego upravo da nas na neki način probudi i da nas na neki način odvaži, da shvatimo da ako i prolazimo neke nevolje, ako jesmo u nekom plaću i nekoj tegobi, postoje gore stvari. I možda će nas i zateći još mnogo gore stvari. Ali na nama je nekako da se jačamo u njegu, jer bez njega naravno ne možemo se niti održati. To je ono, nije problem u težini onoga što nosimo, nego je stvar kako se s tim nosimo. Je li pokušavamo sami nekako, o čemu je sve govorio, ponit neke stvari, ili možemo stvarno reći: nismo bolji od drugih, mislim, samo smo ljudi, ovisimo o gospodinu i ako nas gospodine podigne, stvarno nemamo šanse u odnosu na ono što nas čeka. I kad kaže blagoslovene nerotkinje, fascinira isto taj blagoslov koji Krist ovdje izriče, jer opće je poznato da je biti nerotkinja se smatralo upravo prokletstvom, sramotom u doba Izraela. I zašto Krist to govori? Ja vjerujem zato što one koje su rađale, koje će u tom trenutku toga užasa biti majke, će osim same strahote koje sami prolaze gledati strahotu koja će se događati njihovoj djeci. I to je sigurno jedan užasan prizor. I kaže dalje: ako tako činite sa zelenim stablom, što li će se suhome učiniti? Iskreno, ovo mi nije bilo baš jasno za razumjeti. Našao sam neko tumačenje koje kaže da ako već u ovoj nekakvoj fazi ranoj ovih događaja koji još nisu toliko strašni, ovako nekako to prolazite i doživljavate, koliko ćete teže ono što kasnije nastupiti.
I dalje čitamo, kaže od 32. do 38. stiha, a vodili su drugu dvojicu zločinice da ih pogube s njim. Kada su došli na mjesto zvano Lubanja, razapeše od nje njega i zločince, jednoga s desna, a drugoga s lijeva. Tada Isus reče, oče, oprosti im jer ne znaju što čine. I razdjeliše halje njegove i baciše kocku. I staješ ovdje narod gledajući. Zajedno s njim rugahu mu se i glavari rekavši, druga je spasio, neka spasi sam sebe, ako on Krist izabranik Boži. A rugahu mu se i vojnici prilazeći mu, nudeći ga octo i govoreći, ako si ti kralj Židova, spasi sam sebe. A bijaše i natpis iza njega ispisan grčkim, latinskim i hebrejskim slovima, ovo je kralj Židova. Vidimo da je ovdje poprilično u detalje na neki način, nekako od ove točke stvari se brzo odvijaju, a ovdje imamo toliko nekih detalja. Onoga što se događalo dok je Krist bio na križu, šta su u narodu govorili, šta su vojnici govorili, kako su s njim postupali. I vjerujem da je razlog tome to što u biti u detalje sve već ovo prorečeno u 22. psalmu. I ovaj psalam 22. zapravo ne mogu se sjetiti puno mjesta u Bibliji gdje je toliko proroštva sadržano tako malo teksta. Gotovo čitav psalam se bavio u biti samo ovim događajem, pa je volio da ga isto pročitamo, dakle psalam 22. Kaže, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Zašto si tako daleko od toga da mi pomogneš? Ti od riječi moga ridanja. Bože moj, vičem danju, ali ti ne slušaš, i noću i ne šutim. Ali ti si svet, ti koji prebivaš u pohvalama Izraelovim. U tebe su se uzali oci naši, uzali su se i ti si ih izbavljao. Tebi su vapili i bijako izbavljeni, u tebe su se uzali i nisu se postidjeli. A ja sam crp, a ne čovjek, ruglo ljudima i od naroda prezre. Oni koji me vide, svi mi se izruguju. Puće usnu, odmahuju glavom govoreći. Uzdao se gospodina da će ga on izbaviti, pa neka ga izbavi, ako mu je milo. Ali ti si me iz utrobe izveo, dao si mi pouzdanje kada bijah na majčinim grudima. Na tebi bijah bačen od maternice, od majčine utrobe, ti si Bog moj. Ne budi daleko od mene, jer nevolja je blizu, a nema nikoga da pomogne. Okružiše me mnogobrojni bikovi, jaki bikovi, bašanski opkoliše me. Usta svoja razvaljuju na mene, kao lav koji razdire i riče. Kao voda razlik se i sve su mi kosti iščašene, srce mi je kao vosak, topi mi se usred utrobe. Isušila se kao srijed sva snaga moja i jezik mi se uz čeljus prilijepio, u pravoj smrti ti si me oborio. Jer psi me opkoliše, zbor zlikovaca me okružio, probodoše ruke moje i noge moje. Sve bih kosti svoje zbrojiti mogao, oni gledaju i bulje u mene. Halje moje oni među sobom dijele i za odjeću moju kocku bacaju. Ali ti ne budi daleko od mene, gospodine, snago moja, u pomoć mi pohitaj. Izvaj od mača dušu moju, za šapa pasi ih moju miljenicu. Spasim od usta lavljih, jer od trogova jednoroga ti si me čuo. Objavajući ime tvoje braći svojoj i sve skupštine tebe ja ću hvaliti. Vi koji se bojite gospodina, hvalite ga. Veličaj njega sve sjeme Jakovljevo i boj ga se sve sjeme Izraelovo. Jer on nije prezreo, niti se gnušao na nevolju nevoljnika, niti je lice svoje od njega sakrio, kada mu je zavapio, on je uslišao. Da tu ćemo stati. Dakle, vidimo da iz ovoga psalma sve u biti što je ovdje zapisano se uistinu ispunilo. Ja sad se razmišljam, kada su oni nakon što su kasnije nekako razmišljali o tom događaju i kada su se prisjetili možda ovoga psalma ili ga čitali nekom prilikom u svojim hramovima, jesu li stvarno možda mogli primijetiti neke ove detalje? Je li ovo moglo na neki način ih osvijestiti o tome da je upravo to bio gospodin? I s obzirom na to da se 3000 duša obratilo već nakon prve propovjedi, to idemo u dijelima u drugom poglavlju, vjerujem da je stvarno bio efekt toga. I to ona Božja milost koja u biti zapisuje proroštvo svoje u starom zavjetu, ispunjava ga u novom i sve opet da bi čovjeku dao
svjedočanstvo. Ako već nisu sva čuda i sve ono što je Krist radio dovoljna, evo ima i to zapisano. I vidimo da apsolutno ništa nije slučajno. Pa evo i sama taj natpis da Isus kralj Židova, u tom događaju možemo pročitati u Ivanovom evanđelju, 19. poglavlju. Sa malo više detalja nego što imamo ovdje u Luki. Pa Ivan 19 do 22 kaže: i napisa Pilat natpis i postavi ga na križ. A bijaše napisano: Isus Nazarejčanin, kralj Židova. Taj su natpis sada čitali mnogi Židovi, jer je bilo mjesto gdje Isus bijaše razapet bilo blizu grada. A bilo je napisano hebrejski, grčki i latinski. Rekoše tada Pilatu židovski svećenički glavar: nemoj pisati kralj Židova, nego da je taj rekao kralj sam Židova. Pilat odgovori: što napisah, napisah. I ovdje vidimo u biti kako Bog zna stvari posložiti na jedan način da možemo samo u biti divit se njegovoj mudrosti. Jer Pilat je iz svojih vjerojatno oholih motiva, iz nekog razloga da se naruga Izraelu, pokorenom narodu, kad su već došli s tom pričom da se ovaj evo pravi nekim kraljem, odlučio staviti tako jedan natpis da svi Rimljani mogu gledati šta je učinjeno sa kraljem židovskim. I vidimo da je to njegova nekako nakana, barem ja tako shvaćam iz ovoga teksta, jer su ga oni ukorili i pokušali ispraviti to na neki način: nemoj nas obezređavati, nije ovo naš kraj. Međutim, kaže: što je napisano, napisano. I znamo da to što je napisano je i nije istina na neki način. Možemo se pitati je li njihov kralj, možemo razmišljati o tome da u to doba Izrael imao svoga kralja u odnosu na naciju, u odnosu na kraljevstvo ovoga svijeta, a to je bio Herod. Međutim, znamo da je Isus Krist uistinu kralj i uistinu kralj Židova. Pogotovo ako razmislimo tko to jesu Židovi, o čemu Pavao govori o svojoj poslanici, ali da nije Židov samo onaj koji je Židov po tijelu. Tako da sigurno stoji to što je napisano. I isto tako u 19. poglavlju Ivana od 28. do 30. stiha vidimo da Krist na neki način isto razmišlja o tome da se ispuni što se ima ispuniti, poznavajući pismo, poznavajući riječ, zapravo on sam jest riječ. Kaže 28. stih: nakon toga Isus, znajući da je sada sve dovršeno kako bi se ispunilo pismo, reče: žedan sam. A ondje je stala posuda puna octa i natopiše spužvu octom, staviše na izop i premaktuše njegovim ustima. Čim je primio octa, Isus reče: dovršeno je, i prigne glavu te predade duh. Dakle, Gospodin je na neki način potpomogao ispunjenje ovoga proroštva. On je znao što je zapisano. On je znao šta će mu ponuditi kad kaže: žedan sam. I svi ovi događaji imaju samo jednu svrhu, a to je opet ta Božja milost koji Boga koji se toliko trudi oko čovjeka na sve moguće načine nekako dokaže i pokaže da je živi Bog, da je u kontroli svega onoga što se događa u našim životima, jer je bio u kontroli svega onoga što se događalo u životu Gospodinova. A znamo da je Gospodin u biti prvi brat, da je on preteča, da je on onaj koga slijedimo. I zato u svemu ovome možemo vidjeti da je kad nam se događaju neke teške stvari u životu, kad prolazimo nekakve kušnje i nevolje, kada mislimo da smo nekako ostavljeni, da tome sigurno nije tako. I u svemu tome opet Gospodin je fokusiran na čovjeka. U trenutku najveće patnje i boli on moli:
oca da im oprosti, jer ne znaju šta čine. I doista svjesni smo da je tu bio velik broj ljudi koji uistinu nisu ni mogli znaći šta čine. Možda neki vojnici koji su se našli tu slučajno, koji možda nisu niti vidjeli niti znali o onome što je Krist činio. Međutim, bilo je to onih za koje pismo kaže da znaju što čine, jer je Krist daje jednu usporedbu kako jedan kralj ili šalje, odnosno gospodar, jednoga slugu pa ga pretukoše, pa drugoga slugu pa ga pretukoše. I onda kaže, poslaću mi sina, možda će onda iskazati veće poštovanje, međutim, kaže riječ, kad oni vidješ da dolazi nasljednik, kaže, ajmo njemu učiniti još i gore. Tako da tu je bilo i onih koji su točno znali šta čine, šta je strašno uopće razmišljati o tome da čovjek tako sebi nešto dopusti. I vjerujem da je to usko vezano uz onaj neoprosti grijeh o kojem Krist govori tom naraštaju, a to je ona hula lina Duha Svetoga, što ja vjerujem da znači da onaj koji je uistinu vidio djelovanje Duha Svetoga, taj naraštaj je, uistinu znao od koga Krist dolazi, a ipak nazvao ga bezlegubom, to je ono za što nema oprosta. I nažalost pismo svjedoči da je bilo i takvih primjera, da je bilo i onih koji su tako hrabro protiv Boga istupali. I interesantno je, u 35. stihu kaže, zajedno s njima rugahu mu se glavari, rekavši, druge je spasio, neka spasi sam sebe ako je Krist izabranik Boži. Druge je spasio. Oni priznaju da je on druge spasio, priznaju čudesa. Vjerojatno se rade isto u ovoj skupini koja je znala čija su to čudesa, ali su prepisivali to Belzebubu. I ne, mislim, strašan prizor za razmišljati. Dokle čovjek može doći u tvrdoći svoga srca. Ali opet, u svemu tome, Krist opet ne protivi, Krist opet ne brani preko neke mjere, on se ne opravdava, on se ne objašnjava, on ne prijeti. I vidimo dalje u tekstu, kaže, jedan od obješenih zločinaca pogrđivaše ga, rekavši, ako si ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ga prekori, rekavši, da se ne bojiš Boga, ni ti koji si pod istom osudom, a mi popraviti. Jer primamo ono što smo djelima zaslužili, ali ovaj ništa loše nije učinio. I reče Isus, sjeti me se gospodine kada dođeš u svoje kraljestvo. I reče mu Isus, zaista kažem ti, danas ćeš biti samo u raju. U drugom evanđelju vidimo čak i da ga je ovaj drugi razbojnik također pogrživao i izrugivao, međutim očito je u određenom trenutku došlo do pokajanja, do određene promjene u srcu. I onda vidimo kolika je Božja milost, koliko malo Bog nekako traži od čovjeka. Što je zapravo napravio ovaj razbojnik? On je umor onih koji su nekako stali na stranu nepravde, samo jednostavno konstatira ono što je, ono što je istina. Za se Boga ne bojiš, evo, nas smo tri ovdje, za tebe znam šta sam učinio, za sebe znam šta sam učinio. A za njega isto tako znamo ono što su i svi drugi znali, a to je da nije ništa učinio. I razbojnik ne pita nekako puno, on se ne opravdava, on puno ne traži, samo kaže sjeti me se. Ali gospodin u svojoj milosti odmah daje jedno veliko obećanje, a to je još će sa mnom danas biti u raju. I svačano se da ovo danas znači to što je razbojnik nekako rekao, sjeti me se jednom kad dođe to kraljestvo, nekako u nekom strahu, u nekome hoće li ikad možda doći, kad će doći, kako će doći, ali Krist mu kaže danas. Jer znamo da život na zemlji tog razbojnika je okončan taj dan i nije bitno koliko će čovjek provesti u tom nekom stanju spavanja. Znamo kad odemo spavati, kad se probudimo,
sjećamo se možda malo sna i to je to. Dakle, to će biti danas za sve nas na neki način. I Krist mu tu isto tako daje utjehu. I nekako me ovaj čin podsjetio na ono što smo čitali u psalmu 22. Ne mogu sa sigurnošću reći da se isto odnosi na ovo, ali ima jedan stih u tom 22. psalmu koji me nekako baš podsjetio. A to je psalm 22.24. stih. Kaže, on nije prezrao, niti se gnušao na nevolju nevoljnika. Niti je lice svoje od njega sakrio, kada mu je zavapio, on je uslišao. I mislim da ovaj razvoj na neki način, upravo taj nevoljnik, neko koji u trenutku svoje agonije nema više šta za dat, nema više kako za iskupi se. Ovo biti zadnji trenutak. Međutim, sasvim dovoljno. Dalje ćemo čitati u tekstu. Kaže, bijaš oko 6. sata i spusti se tama na svu zemlju do 9. sata. I pomraći se sunce, a hramski se zastor razdere po sredini. I povika Isus jakim glasom, Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj. I rekavši tako, predade duh. A kada stotnik vidje što se dogodilo, poče on slaviti Boga, rekavši, uistinu ovaj čovjek bijaše pravednik. A sve mnoštvo koje se bilo okupilo to gledati, vidjevši što se dogodilo, vraćalo se, udarajući se u prsa. Dakle, bijaš oko 6. sata, spustila se tama. Ovo je po židovskom računanju vremena. 6. sat je naših 12 sati, jer njima je počinje dan sa 6 sati ujutro. I kaže, do 9. sata je bila tama na svojoj zemlji, to je dakle naših 3 sata popodne. I na ovaj čin vikanja Kristovog, u ruke tvoje predajem duh svoj, stotnik je, izgleda ga ništa do tada nije moglo možda dotaknut, međutim, tada kaže, poče slaviti Boga. Jedan prijevod kaže proslavi Boga. Razlika je možda ta što je nekako slavljenje aktivan čin, nešto u kontinuitetu, dok je proslavi Boga možda baš tim činom što je priznao ko on je. U jednom evanđelju čitamo da je u biti više njih, on sa svojim vojnicima, činovnicima nekako komentirao taj događaj i njima kao neko ko ulozi božstva, neko ulozi autoriteta, odnosno na njih rekao ovo je bio Sin Boži. I ne samo ovo, nego vidimo da je svo mnoštvo vidjelo i tu tamu, vidjelo i to da je Krist sam predao kada je došlo vrijeme svoj duh i vraćalo se udarajući se u prsa. Mnogi su uistinu shvatili tada, nažalost tek tada, koga su razapeli. I mislim da je bila ogromna agonija od tada do one propovjedi Petra u Djelima apostolskim, da su mogli stvarno razmišljati o tome što se dogodilo, što se učinilo, što su učinili, jesu li ubili proroka, jesu li ubili Sina Božega, jesu li na neki način izazvali gnjev Božji na sebe i svoju zemlju, nekako sve svoje. Međutim, Bogu hvala, ta agonija nije dugo trajala. I u svojoj milosti Gospodin već izlazi istom tom narodu, kroz Petra, koji u djelima znamo, ali svjedoči im, objašnjava im potanko što se točno dogodilo, a na neki način se to trebalo tako dogoditi. I ta me priča dosta posjeća na Josipa, kad su ga braća ili koja su ga izdala, došla ali u Egipat da prežive, da se prehrane i kad im se on otkriva ali pred njima
I oni već tada nekako mole milost, svjesni toga da bi on mogao svoj nekoj osveti i gnjevu pogubiti, kazniti na razno razne načine, međutim Josip to ne čini, on samo kaže, ne, to se tako trebalo dogoditi. I nekako vidimo tu istu milost, jeli, premda postoji krivnja, ali Bog iskazuje tu milost, jer istom tom narodu objašnjava sve i kaže im, dobro je, to se trebalo dogoditi, ali sada se pokajete, sada se obratite, sada se krstite i uzvjerujte. I znamo da je 3000 duša to i učinilo. Dalje tekst ide, kaže, i gle bijaš ovdje čovjek imenom Josip, vijećnik, dobar čovjek i pravedan. On nije bio pristao uz njihovu odluku i postupak. Iz Arimateje, židovskog grada koji je sam iščekivao kraljevstvo Božije. On pristupi Pilatu i zaiska Isusovo tijelo. I skine ga, uvijek ga u platno i položi u grobnicu isklecanu u stijeni, u kojoj još nije nitko bio položen. A taj dan bijaše priprava i svitala je subota. A pratile su ga i žene koje su došle s njim iz Galileje. Gledale su grobnicu i kako je položeno njegovo tijelo. Zatim su se vratile i pripravile mio mirise i pomasti, a u subotu su mirovale po propisu. Kako se Gospodin uvijek za sve pobrine, pobrinuo se i to da netko i zatraži njegovo tijelo i da ima mjesto u kojem će leći. I opet vidimo sve providnost, ništa nije unaprijed bilo isplanirano, ništa nije unaprijed bilo pripremljeno u pravom smislu onoga unaprijed, kako mi to kao ljudi shvatili, ali znamo da je Bog sve savršeno pripravio. I vidimo da u ovoj grupi vijećnika, starješina, glavara, bio i pravedan čovjek za kojeg piše na drugom mjestu da se od straha ili od drugih židova, možemo ga razumjeti zašto, nije nekako otkrivao, nije govorio o svojoj vjeri. Međutim, sada, kad bi možda treba biti najobeshrabreniji, je Krist umra. On ipak ide eli Pilatu, pita to tijelo, istupa nekako u hrabrosti, riskira sigurno na neki način. Nekoga je mogao lažno optužiti da pokušava ukrasti tijelo Kristovo i prikazati ne znam šta. Međutim, on to čini. Dalje znamo priču, Krist je uskrsnuo, pokazao se, ukazivao, kako je rekao brat Dragi, 40 dana mnogima, na različite načine. Imamo zapisano i kad su ga došli tražiti u grobu, da su došli anđeli i rekli, što tražite živoga među mrtvima, da se ne sjećate da vam je rekao da se sve to ima dogoditi, da će uskrsnuti. I tamo piše da su im se tada otvorile oči i da su tada u biti shvatili što je. I Bogu hvala, eto, da je nama danas, 2000 godina nakon ovih događaja, otvorio nekako te iste oči. Amen. Gospode, zahvaljujemo ti, Oče, na tolikoj milosti koju si iskazao čovječanstvu. I uistinu, pravedan si Bog. Po svemu vidimo da si sve nekako savršeno prosudio, sve savršeno izmjerio. Nikome nisi ostao dužan, Bože. I hvala ti, Oče, na tvojoj milosti. I hvala ti, Bože, što ti mijenjaš naša tvrda srca, Gospode, da mogu biti srca mekana, koja će tebe štovat, Bože, koja će tebi pristupat i koja mogu uistinu s radošću biti tebi zahvalna na svojoj milosti koju si nam iskazao. I kad ti je slava, čast i hvala na vijek. Amen.